Letovi ruskih bombardera Tu-95 uznemiruju komandante američkih vazduhoplovnih snaga i u bukvalnom smislu preskupi su za budžet američkog vazduhoplovstva. Cijela poenta je u američkim lovcima F-22 Raptor. Smatraju se elitom američkog vazduhoplovstva, ali njihovo održavanje te održavanje borbene gotovosti aviona košta najmanje 50% celokupnog budžeta. To je činjenica koju koristi Moskva, postepeno uništavajući američko vazduhoplovstvo. Čini se da su operacije ruskih vazduhoplovnih snaga u blizini Aljaske usmerene na maksimiziranje opterećenja flote F-22 uz relativno niske troškove za rusku vazdušnu flotu. Za razliku od Sjedinjenih država, Rusija koristi bombardere Tu-95 za letove u zoni identifikacije protivvazdušne odbrane Aljaske, a oni imaju prilično niske operativne zahteve i pogodni su za veoma duge letove. Obnavljanje vazduhoplovne baze Erikson na Aljasci omogućilo bi američkim lovcima da brzo presretnu ruske letelice. Pored toga, Washington redovno izvodi vežbe u regionu. Pre 2 dana preko Aljaske je pokrenuta multinacionalna vežba vazduhoplovstva pod nazivom Crvena zastava Aljaska 21-22 uz učešće Sjedinjenih Američkih Država, Južne Koreje i Japana.